Ismet Tucak dobro se sjeća tog dana. 25. augusta 1992. godine Ismet je sa svojim kolegama upravo sa ovog položaja gasio požar koji je gutao milijune knjiga u vijećnici. Da vam kaj, to je neopisivo, ne mogu vam objasniti. Granate su konstantno padale, svake minuti. Vi jednim okom gasite, drugim gledate, hoćete li poginuti. Najveća je tuga jednog profesionalca kad znate dođete na lice mjesta, a ne možete ništa uraditi. Vjerujte, mi kad smo došli, vijećnica je bila kao jedna vatrena kugla, kao baklja. Granate koje su zapalile vijećnicu, ispalila je Vojska Republike Srpske sa brda oko Sarajeva. Prisutni vatrogasci vjeruju da su ciljano korištene fosforne bombe, jer vatru nisu mogli ugasiti vodom. Na kraju, 2 milijuna knjiga, odnosno 90% knjižnog fonda, je uništeno. Od toga nekoliko stotina su bila raritetna izdanja. Vijećnica ovako izgleda danas. Na ulazu stoji ploča sa opomenom. Prva faza obnove počela je 1996. godine. Ali kao i obnova brojnih objekata širom Bosne i Hercegovine, suočila se sa finansijskim problemima. Za svaku od 4 faze obnove morale su se osigurati donacije. Zavisno od donatora, pomoć u novcu je iznosila od nekoliko hiljada do nekoliko stotina hiljada eura. Obnovu dodatno otežavaju napori da se koriste autentični materijali, kakvi su nekada krasili vijećnicu. Čak se koriste dekorativni elementi iz pečuha. Gradonačelnik Sarajeva očekuje završetak radova do 2014. godine. Konačan završetak treba da bude, to ste htjeli pitati, 24 mjeseca od potpisa ugovora. Pošto je ugovor već potpisan, dakle negdje maj 2014. godine ona bi trebala da bude u cjelini i sa svim tim enterijerima završena. 10% knjiga koje su spašene danas se nalaze u Nacionalnoj i univerzitetskoj biblioteci u Sarajevu. Ali i ta se institucija suočava sa finansijskim problemima, te se bori da konzervira ono što može. Istovremeno pokušava i obnoviti uništeni knjižni fond vijećnice. Najosnovnije je da se kolekcije obnavljaju iz obaveznog primjerka u državi u kojoj radite. Naravno, bio je jedan broj donacija iz inostranstva, domaćih donacija, prijatelja iz inostranstva i tako da sada imamo oko ukupno svih, ne samo specijalnih zbirki, nego ukupno oko preko 500.000 bibliotečkih jedinica. S obzirom šta nas je sve zadesilo, smatramo da je to vrlo značajno. Kada ponovo otvori vrata, ova zgrada neće više služiti kao biblioteka, već će joj se vratiti njena originalna funkcija. Biće vijećnica grada Sarajeva. Za granatiranje grada Sarajeva i širenja terora među njenim stanovništvom, Haški sud je osudio 2 visokorangirana komandanta Vojske Republike Srpske. Dragomir Milošević osuđen je na 29 godina zatvora, dok je Stanislav Galić osuđen na doživotnu zatvorsku kaznu. Međutim, nacionalno i kulturno blago koje je spaljeno u augustu 1992. godine zauvijek je nestalo. Harun Karčić, Al Jazeera, Sarajevo.